Javni RTV servis Bosne i Hercegovine u misiji. Bez predaha. Za sve građane Bosne i Hercegovine. Za svaki dom i poslovnu adresu. Paket usluga javnog RTV servisa. Neograničen pristup vijestima. Sport i zabava. Kultura, ura! Obrazovanje i znanje. Dokumentarne priče i filmska čarolija. Sve to za samo 7,5 kn mjesečno. Važno je.